Stručni žiri 24. Lutfesta u Istočnom Sarajevu dodijelio je Grand Prix skulpturu Zlatna anima dječijem pozorištu iza Subotice za predstavu Ljubav i violina. Ova predstava dobila je i festivalske nagrade poetika lutkarskog izraza Vojislav Vojo Vujanović, kao i nagrade za najlutkovitiju predstavu za najbolje estetsko i tehničko rješenje lutaka, a Marti Aroksalaši, glumica i direktor Subotičkog dječijeg pozorišta, dobila je i nagradu za animaciju i glumu. Osjećaj je beskrajno lep, zaista, i ja, evo sad možda u nekom emotivnom trenutku, da izreknem jedno veliko zaista hvala organizatorima Lutfesta, publici ovog Lutfesta. Znači, hoću da kažem da mi smo možda sada treći, četvrti put prisutni ovde u Istočnom Sarajevu na ovom festivalu koji apsolutno ima mnogo širi okvir nego što je ovaj prostor gde se to dešava. Za ovaj festival mnogi znaju, a mi Subotice smo izuzetno sretni što smo dobili, ali najpre ovu statuu koja je najvažnija kao nagrada ovog festivala. Ovom prilikom se zahvaljujem i saradnji sa Akademijom umetnosti iz Sankt Peterburga, čija studentkinja Ana Vovčuk je režirala predstavu Ljubav i violina, i upravo nagrađena Alisa za ove lutke također je potpisala ovo kao svoj diplomski rad. I hoću da kažem da Dečije pozorište iz Subotice, Sobotko i Djermekcinhas, Dječije kazalište, Dičije pozorište, Subatica, to je pun naziv našeg pozorišta, jer mi potičemo iz jedne multijetničke sredine gde i radimo na više jezika. Mislim da ove nagrade koje donosimo sada u Subotici će biti na ponos celog našeg grada i naše države. Festivalska nagrada Novi izazovi u lutkarstvu pripala je predstavi Bio jednom jedan lav dječijeg pozorišta Republike Srpske iz Banja Luke. Nagrade Magija lutkarstva Radoslav Lazić i za originalnu ideju lutkobaz Marko Kovačević pripale su predstavi Ne čekaj me pozorišta iz Nanta iz Francuske. Nagradu za originalnu muziku dobila je predstava 11.11. popodne pozorišta Zikit iz Izraela. Za najbolju scenografiju nagrađena je predstava Giga pravi more pozorišta iz Zrenjanina. Za najbolji kostim nagrađena je predstava Ježeva kućica pozorišta mladih iz Sarajeva, a za animaciju i glumu dodijeljeno je 5 nagrada. Među nagrađenima je i Alma Merunka, glumica pozorišta mladih iz Sarajeva. Evo, danas sam dobila ovu nagradu. Iskreno, jako mi je drago jer nakon toliko godina koliko radim u pozorištu mladih, nažalost niko nije imao priliku puno na festivalima i da vidi moj rad. Danas mi je tako drago što je napokon neko imao priliku da prepozna i da vidi i da se trud i rad i ljubav prema lutkarstvu na kraju i isplatila. Međunarodni festival profesionalnih lutkarskih pozorišta Lutfest u Istočnom Sarajevu je uspješno završena ove godine, imao je bogat i takmičarski i prateći program, navela je producent festivala Aleksandra Mitrić-Štifanić. Pa evo, prema osmisima publike i zadovoljnim nagrađenim pozorištima, možemo da kažemo da iza nas još jedan veoma uspješan Lutfest, dakle 24. po redu. Sada nam preostaje priprema za jubilej, zaista već od sutra moramo da razmišljamo na koji način da obilježimo 25 godina lutkarstva u Istočnom Sarajevu. Dakle da, bogati prateći i takmičarski program festivala, trudili smo se da obuhvatimo nekako sve segmente lutkarstva, da obuhvatimo sve segmente edukacije od publike, vaspitača, pedagoga, do onih najmlađih koji su učestvovali u kreativnim radionicama. Ove godine posebno decentralizacija kulture i pozorišne umjetnosti u Istočnom Sarajevu je bila naša značajna misija, igrajući predstave u gotovo svim opštinama Istočnog Sarajeva, ali i drugim gradovima Republike Srpske, i mislim da je festival odgovorio na svoj zadatak i na svoj moto i na ono što je najznačajnije, da su glumci, lutke i animacija ove godine na Lutfestu zaista pokazali jedan visok umjetnički i profesionalni nivo.
Na ovogodišnjem Lutfestu u istočnom Sarajevu učestvovalo je 10 pozorišta iz 7 zemalja, a zavjesa na ovogodišnji Lutfest spuštena je izvedbom predstave o jednoj sasvim običnoj crvenkapi dječijeg pozorišta iz Subotice.